i privredne komore Vojvodine 102 godine od kako su predstavnici trgovaca i zanatlija u Matici Srpskoj osnovali trgovačko-zanatsku komoru koja se razvila u današnju ustanovu obeleženje svečanom akademijom. Predsjednik Privredne komore Vojvodine Boško Vučurević rekao je da je veoma ponosan na činjenicu da je Privredna komora Vojvodine jedna od najstarijih poslovno-privrednih institucija u državi i istakao da je tokom tog perioda ona bila suočena sa brojnim izazovima, ali da je opstala zahvaljujući upornosti i doslednosti privrednika. Na ovoj svečanosti dodeljene su nagrade i priznanja najuspešnijim privrednim društvima, privredniku i privrednici godini za nama. Nagrada za najuspešnijeg privrednika uručena je Janošu Žemberiju, Sat Trakt iz Bačke Topole. Nagrade za uspešno poslovanje i postignute vrhunske rezultate u oblasti industrije uručeno je kompaniji Timkop iz Temerina, u oblasti poljoprivrede kompaniji Atos Fruktum Mala Remeta, u oblasti usluga kompaniji NS Plakat iz Novog Sada. Nagradu za najuspešniju privrednicu u protekloj godini dobila je Dragana Đermanović, Pepper Communication Group iz Novog Sada. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da će u aprilu početi prijavljivanje građana za novi paket finansijske pomoći. Kako je potvrdio za RTS, finansijska pomoć biće isplaćena u dve rate. Deo ekonomskog paketa koji je planiran za pomoć građanima od 60 evra biće isplaćen u dve rate, prvih 30 evra u maju, a drugih u novembru. Svi punoletni građani koji žele da se prijave to mogu učiniti u aprilu, kazao je Mali i dodao da će penzioneri dobiti ukupnu pomoć od po 110 evra. Tehnika prijavljivanja biće ista kao i prošle godine, kada su se građani prijavljivali za pomoć od po 100 evra. Ko se bude prijavio za prvi deo pomoći, automatski će dobiti i drugi deo. Neće biti potrebna dodatna prijava, napomenuo je on. Mali je rekao da je deo novog ekonomskog paketa pomoći koji se priprema za krize izazvane pandemijom koronavirusa usmeren i ka privredi. Kako bi im detaljno predstavila proceduru uključivanja u dualno obrazovanje, Privredna komora Srbije održala je online sektorske sastanke s poslodavcima koji su podnijeli zahtev za akreditaciju obrazovnih profila u 2021-2022. godini. Koji broj dualnih odeljenja će svršenim osnovcima biti na raspolaganju, znaće se konačno krajem aprila, kada Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja objavi konkurs za upis učenika u srednje škole. Kako navodi Privredna komora Srbije, od sljedeće školske godine u ponudi će biti 51 obrazovni profil, od čega 5 novih, uvedenih na inicijativu privrede, tehničar za oblikovanje nameštaja i enterijera, obućar, trgovinski tehničar, stolar i tehničar štampe. Lane su mali maturanti mogli da se opredele za jedan od 47 dualnih smerova, a najtraženije oblasti bile su mašinstvo, elektroindustrija, ugostiteljstvo, turizam i trgovina. Do sada je više od 4000 učenika u našoj zemlji završilo školovanje po tom programu, od čega je oko 70% našlo posao u kompanijama gde su učili u realnom radnom okruženju. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu raspisao je konkurs za dodelu sredstava za sufinansiranje nabavke konstrukcija i opreme za biljnu proizvodnju u zaštićenom prostoru na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine u 2021. godini. Za realizaciju konkursa predviđen je ukupan iznos od 80 miliona dinara. Bespovratna sredstva za podršku investicija po ovom konkursu utvrđuju se u iznosu od 60% od prihvatljivih troškova investicije. Minimalan iznos bespovratnih sredstava po jednoj prijavi iznosi 60.000 dinara, a razmatraće se samo prijave čija je vrednost prihvatljivih troškova investicije jednaka ili veća od 100.000 dinara bez PDV-a. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, a zaključno sa 3. martom. Dodatne informacije mogu se dobiti putem telefona 021 487 4413.
od 10 do 14 časova. Tekst konkursa, obrazac prijave i pravilnik mogu se preuzeti sa zvanične internet stranice pokrajinskog sekretarijata www.psp.vojvodina.gov.rs. Opštinska uprava Bačka Topola objavila je javni poziv za prezentaciju urbanističkog projekta Urbanističko-arhitektonska razrada lokacije za izgradnju staračkog doma Bačka Topola u Skadarskoj ulici u Bačkoj Topoli. Javna prezentacija urbanističkog projekta se održava od 4. zaključno sa 11. februarom. Urbanistički projekat izrađen je od strane Arhitop d.o.o. preduzeće za projektovanje, inženjering i uslug Bačka Topola. Prezentovan je i na oglasnoj tabli u uslužnom centru opštinske uprave i može se pogledati od 8 do 15 časova, kao i na zvaničnom sajtu www.btopola.org.rs. Pozivaju se zainteresovana pravna i fizička lica da izvrše uvid u prezentovani urbanistički projekat i da svoje eventualne primedbe i sugestije dostave isključivo u pisanoj formi na pisarnici opštinske uprave. Obaveštenja o javnoj prezentaciji mogu se dobiti na broj telefona 024 715 059. Naše košarkašice, ekipa OKK Topočanke, uspešno se nosi sa protivnicima u kategoriji takmičarskoj koja nosi predznak druge ženske lige Sever. Sa nama je danas trener naših košarkašica Dejan Šegrt. Dejane, dobar dan i dobro nam došao. Dobar dan i bolje vas našao. Ekipa Topolčanke, za razliku od starta kada smo se možda pribojavali mogućnosti opstanka u ovom rangu takmičenja, sada nakon 16. kola vodi na tabeli. Pa jeste, tako je. Ušli smo u posljednji put, možda i kad sam bio kod vas, pred sam ulazak u ligu, kad smo zvanično bili novi učesnici druge lige. Prvenstveni cilj je bio stvarno opstanak, pošto smo i novi u takmičenju i ne znajući kvalitet lige i onako stvarno su ambicije i kluba i lično moje bile da probamo da izborimo opstanak u ovom prvenstvu. Međutim, nakon uvodnog poraza u prvom kolu, gde smo mislili da će stvarno biti teško do kraja prvenstva, uspeli smo da zabeležimo 7 vezanih poraza. Na kraju, evo sad, do današnjeg dana 13 pobjeda i 3 poraza, što nas drži na prvoj poziciji zajedno sa ekipom Vršca i, kažem, po ovom plasmanu smo blizu ulaska i u najviši rang. Sad sledi jedan period kraće pauze u ovom takmičarskom rangu. Treba će vam, jer je bilo žestoko, bilo je i bolesti i veoma napornih mečeva. Kako ćete iskoristiti ovaj period sad? Pa iskoristit ćemo ga da se malo konsolidujemo, da zalečimo povrede i silne viruse i sve što nas je zadesilo. Zaista nismo hteli puno ni u pripremama utakmice da pričamo o tome i onako smo držali to u našim redovima. Još jednom moram da istaknem, naravno, uz ovaj rezultat da čestitam svim devojkama na stvarno dobrom rezultatu, na požrtvovanosti, na svemu što su do sada uradile. Retko koja bi devojka pristala da i sa temperaturom i sa sitnim povredama putuje na put po 300-400 km odigra utakmicu, tako da kažem, stvarno sam zadovoljan i ponosan i pokušat ćemo da se odmorimo, imamo ovu nedelju da se odmorimo i sledeći vikend, dakle naredni vikend 13. februara gostujemo ekipi Ljubovije. Kad 13. ponovo ostanete na teren, koliko vam onda mečeva preostaje do kraja? Završeno je 13. kolo, završeno je 16. kolo, imamo 23 kola, dakle još 7 utakmica. Tri na strani. Ljubovija je ekipa iz donjeg dela tabele koja juri neki svoj plasman za opstanak, tako da sigurno će nam biti teško i kući igraju zaista. Dobili smo ih ubedljivo u Topoli, ali kući igraju onako dosta drugačije i tu će biti sigurno teško. Nakon toga dočekujemo ekipu Srema koja će to matematički biti zadnja šansa protiv nas da pokuša da traži slamku spasa za opstanak. Dakle, isto i njima i nama bitna utakmica i nakon toga slede tri derbija sa ekipama iz Vrha, to su gostovanje u Prijepolje, dakle dugačak put, kako sad stoji situacija finansijska, verovatno dan utakmice, tako da i to je još teža okolnost, tako da posle toga Vršac
i da bi ostalo na kraju Karaburma i sistem Smederevska Palanka. Tako da onako dosta težak raspored. Nešto smo, što se kaže, prevalili, nešto još imamo, ali najviše me plaši ta putovanja, jer kažem još jednom, nažalost, moramo na isti dan da putujemo, moramo da krenemo rano ujutro, imamo nekad Prijepolje, recimo, igra utakmicu 2 sata, mi ćemo morati u 3-4 ujutro da krenemo. Povratak je takođe isto 3-4, tako da ceo dan praktično sedimo u autobusu i onda zahtevaš od devojaka da daju svoj maksimum za sat, kažem, one to stvarno bez problema odrađuju, ali vidjet ćemo, kažem, kako će sve biti. Do kraja ćemo se boriti, pa na kraju ćemo sesti da vidimo dokle to bilo dovoljno. Danas će biti pretežno sunčano, vetar slab južni i jugoistočni. Dnevna temperatura od 14 do 18 stepeni. I u subotu će biti pretežno sunčano, vetar slab i umeren južni, najniža temperatura od 2 do 8, a najviša od 14 do 18 stepeni. Od ponedeljka povremeno na oblačenje sa kišom, temperatura u manjem padu.